Uvaženi gledaoci, pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ana Šuković. Ovo su vijesti dana. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović uputio je Skupštini prijedlog da mandatar za sastav nove vlade bude Zdravko Krivokapić. Ne smijemo dozvoliti da bilo koja promjena vlasti na bilo koji način ugrožava vitalne državne interese, niti da ih podčinjava interesima drugih država ili organizacija. Pošto nemamo mnogo vremena, da ćemo nekih 7 iteracija i ne duže od 8. novembra usaglasiti sve. Izvještaj Evropske komisije za zemlje Zapadnog Balkana potvrda da je pravosuđe i dalje bolna tačka Crne Gore, ali i regiona, kaže bivša ministarka evropskih integracija Gordana Đurović za Novo M. Novina izvještaja je, kaže, uključivanje analize izbornog ciklusa, no manjkaju detalji poput uticaja Srbije i političko miješanje u unutrašnji život Crne Gore. Koji se intenzivno dešava od početka godine, a i nekoliko godina unazad, i posebno što su evidentni i javni saopšteni značajni finansijski tokovi koji se po tom osnovu dešavaju. Registrovano 210 novih slučajeva infekcije koronavirusom, jedan smrtni ishod. Nakon što je napustio bolnicu u kojoj je bio zbog inficiranja koronavirusom, Trump odbio da druga debata između njega i Josepha Bidena bude virtuelna. Sjutra pretežno sunčano, najviša dnevna 24 stepena. Zbog ljubavi zakoračila je u nepoznat svijet. Bu kızın ne işi var burada? Biz evlendik. Onu gelinim olarak kabul edemem. Okrutan, bez milosti. Ejderle aranızda ne geçti? Bez slobode. Bu ev bir cehennem. Ali zbog ljubavi. Birlikte el ele, her şeyin üstesinden gelebiliriz. Boriće se do kraja, jer ljubav ne priznaje poraz. Neželjena snaha od ponedjeljka do subote u 20.15 na Novoj M. Predsjednik Milo Đukanović uputio je prijedlog Skupštini da lider koalicije za budućnost Crne Gore Zdravko Krivokapić bude mandatar. Prethodno su održane konsultacije o mandataru za sastav nove vlade koje je zakazao Đukanović, a prisustvovali su mu lideri koalicija za budućnost Crne Gore, Mir je naša nacija i Crno na bijelo, Krivokapić, Bečić i Abazović. Budući mandatar kazao je da će za 30 dana najkasnije predložiti novi sastav vlade koja bi trebalo da počne da se bavi suštinskim pitanjima. Đukanović je nakon konsultacija odgovarajući na pitanja novinara komentarisao i zakon o slobodi vjeroispovijesti kao i sporni treći mandat Vesne Medenice, predsjednice Vrhovnog suda. Jelena Stanković ima sve detalje. Sastanak o mandataru za sastav vlade trajao je nešto više od sat i po. Njemu su prisustvovali lideri tri koalicije. Za budućnost Crne Gore, Zdravko Krivokapić, Mir je naša nacija, Aleksa Bečić i Crno na bijelo, Dritan Abazović. Oni su došli na vrijeme i ušli istovremeno u Đukanovićev kabinet. Nakon konsultacija novinarima se obratio i predsjednik države Milo Đukanović. On je u svom obraćanju kazao da će djelovati u skladu sa pripadajućim ustavnim ovlaštenjima. U skladu sa ovlašćenjima, predsjednik Đukanović uputio je prijedlog Skupštini da lider koalicije za budućnost Crne Gore, Zdravko Krivokapić, bude mandatar. Koristim priliku da odam priznanje predstavnicima tri koalicije pobjedničke većine za postizanje sporazuma odmah nakon izbora kojim se potvrđuje strateški kurs državne politike Crne Gore i garantuje odgovoran odnos prema međunarodnim obavezama, polazeći od činjenice da je naša zemlja članica NATO-a i zemlja kandidat u pregovaračkom procesu sa Europskom unijom sa svim otvorenim pregovaračkim poglavljima. Izgradnja institucija najbolji je put za prevazilaženje naslijeđenih i novih podjela, kaže Đukanović. Crna Gora je od strane međunarodnih partnera prepoznata kao važan faktor regionalne stabilnosti. Pokazali smo da smo u međuvremenu izgradili stabilnost. Stranke koje nikada do sada nisu bile u vlasti po prvi put će raditi taj posao, kazao je predsjednik Đukanović. Mi na ovim izborima nismo odlučivali o državi smo odlučili prije 14 godina. Zato ne smijemo dozvoliti da bilo koja promjena vlasti na bilo koji način ugrožava vitalne državne interese, niti da ih podčinjava interesima drugih država ili organizacija.
Od nove vlade očekujem da prije svega punu posvećenost smanjivanju opasnosti po zdravlje građana, kao i mjere za ublažavanje ekonomskih i socijalnih posljedica izazvanih pandemijom COVID-19. Nakon konsultacija novinarima su se obratili i lideri tri koalicije, Krivokapić, Bečić i Abazović. Budući mandatar za sastav vlade Zdravko Krivokapić je kazao da se nada da će najduže u roku od 30 dana predložiti novi sastav vlade. Ja se nadam da će ovi pregovori koji su već u dužem vremenskom periodu imali svoje cikluse koji nekad liče na sinusoidu, ali pošto nemamo mnogo vremena, da ćemo nekih 7 iteracija i ne duže od 8. novembra usaglasiti sve ono što je potreba i interes kako političkih partija, tako i eksperata i vrlo brzo ponuditi Skupštini predlog nove vlade koja će imati još jednu obavezu, a ta obaveza je da sagledamo integralno čitav sistem državne uprave i da dosmo dogovorimo ne samo ono što je obaveza vlade, a to je sastav ministarstava, nego i po dubini mjesta koja pripadaju upravo državnoj upravi, odnosno ovoga puta ove tri koalicije. Moram istaći da se radilo o jednom sadržajnom i korektnom sastanku koji je, čini mi se, i vjerujem u to, najava uspješne kohabitacije u najboljem interesu Crne Gore i svih crnogorskih građana, jer očekujem naravno da se svi držimo svojih ustavnih ovlaštenja kako i dolikuje institucijama koje predstavljamo, i današnji sastanak je to potvrdio. Građani su sve ovdje rekli na izborima 30. augusta i mi smo sada tu u obavezi da verifikujemo izbornu volju građana jednako efikasno kako smo to činili do ovog trenutka. Današnji dan je dokaz da je crnogorsko društvo zrelije nego što smo mislili. Nema nikakvih potreba za podizanjem bilo kakvih tenzija. Mislim da smo u jednom korektnom razgovoru potpuno objasnili političku scenu u Crnoj Gori, da je predsjednik Crne Gore apsolutno prihvatio realnost, što je jako, jako bitna činjenica. Krivokapić je kazao i da do sada predstavnici nove vladajuće većine nisu imali formalne kontakte sa nacionalnim manjinama, te je najavio da će danas riješiti i taj dio. Ja ću danas uputiti pozive svim strankama nacionalne manjina da učestvuju u sastavljanju nove vlade, daju svoju doprinos, jer ovo nije posao koji treba da radi koalicija koja je pobijedila, nego mi svi zajedno. A budućna zakona o slobodi vjeroispovijesti i dalje upitna. O njoj će odlučivati novi saziv Skupštine. No potpis na dokument trebalo bi da stavi predsjednik države. Upitan hoće li potpisati zakon o slobodi vjeroispovijesti, ako ga izmjene, Đukanović kaže da će imati tretman kao i do sada svi doneseni zakoni. U principu uvijek poštujemo ono što je volja parlamentarne većine koja jedina ima nadležnost da donosi nove zakone ili da donosi zakone o izmjenama postojećih zakona. Ne bih sada unaprijed govorio kakav će biti moj odnos dok ne vidim šta će biti sadržaj tog zakona. Upitan da li će se na kongresu povući sa čela Demokratske partije socijalista, Đukanović objašnjava da je postojalo mnogo zebnje kako će se obaviti tranzicija vlasti, ali da smo svi dokazali da je zebnja bila neopravdana i da Crna Gora ima demokratski kapacitet da odgovori i ovakvim izazovima. Želim da vam potvrdim da smo jako dobro razumijeli poruku, da ta poruka glasi da biračka javnost Crne Gore nije željela da Demokratska partija socijalista bude stub vlast, izvršne vlasti od 31. augusta. Prema tome, sve što sada radimo i što ćemo raditi na kongresu bit će pokušaj da crnogorskoj političkoj i društvenoj javnosti potvrdimo da smo pravilno pročitali njenu poruku 30. augusta. Dakle, ja zaista mislim da niko valjda ne očekuje, ko poznaje elementarno istoriju političkog djelovanja Demokratske partije socijalista, da ćemo polemisati sa izbornom voljom građana. Izborna volja građana je takva, a mi se moramo potruditi da potezima koje ćemo povući uvjerimo dio biračke javnosti da Demokratska partija socijalista zaslužuje da joj se povrati povjerenje. Na pitanje da li bi Vesna Medenica i ostali predsjednici sudova koji su u trećem mandatu trebalo da podnesu ostavku, Đukanović kaže da su u završnim stavovima izvještaja izrečena očekivanja u promjeni pravosuđa, izbornog zakonodavstva i područja konkurencije. Nije dovoljno samo naše tumačenje ustavno-pravnog sistema Crne Gore, ukoliko
već želimo da budemo dio Evropske unije, moramo razmišljati i o njihovom tumačenju našeg ustavno-pravnog sistema. Đukanović osvrnuo i na izvještaj Evropske komisije. Kaže da taj dokument konstatuje sve ono što je Crna Gora uradila na reformskom putu ka Evropskoj uniji. Kaže da su se za posljednjih 8 godina od otvaranja pregovora urađene značajne reforme, te da se to posebno vidi na polju vladavine prava. Nakon što je komesar za proširenje Oliver Varhelji predstavio izvještaj Evropske komisije za zemlje Zapadnog Balkana, a šefica delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, Oana Kristina Popa, dokument uručila predsjedniku Skupštine Aleksi Bečiću, stižu reakcije. Pravosuđe je i dalje bolna tačka Crne Gore, ali i regiona, kaže bivša ministarka evropskih integracija Gordana Đurović za Novu M. Novina izvještaja je, kaže, uključivanje analize izbornog ciklusa, no manjkaju detalji poput uticaja Srbije i političko miješanje u unutrašnji život Crne Gore. Đurović kaže i da je prijedlog Evropske komisije da mobiliše do 9 milijardi eura IPA sredstava za period od 2021. do 2027. za ekonomski oporavak Zapadnog Balkana impresivan, no da količina novca koja će se sliti u naše ruke zavisi od kvaliteta projekata koje pripremimo. Zapadni Balkan ima problema. Iz godine u godinu kritike u izvještaju Evropske komisije se ponavljaju. One najstrože odnose se na poglavlje 23-24 koja tretiraju oblasti pravosuđa i temeljnih prava te pravde, slobode i sigurnosti. Da razloga za zadovoljstvo manjka kada je riječ o dijelu izvještaja koji tretira pravosuđe, kaže za Novu M bivša ministarka evropskih integracija Gordana Đurović. Ako pogledamo prvu impresiju regionalnu, mislim da svi možemo biti nezadovoljni time što u oblasti pravosuđa i temeljnih prava kao region ocjenili smo da progresa nema. Prema izvještaju Evropske komisije, određeni pomaci vidni su u borbi protiv korupcije. Svakako ima pomaka, ali naravno ono što oni prozivaju to je prinudno sprovođenje svih tih novih politika, posebno antikorupcije i naravno bilans rezultata. Sem starih kritika ima i novina. A novina je, kaže Đurović, da je u izvještaju Evropske komisije uključena analiza izbornog ciklusa. Naglašava konstataciju da u regionalnoj saradnji postoje značajnije političke tenzije sa Srbijom. Napominje i činjenicu da je koncern Vijesti dobio značajan novac od jake srpske firme Emtel povezane sa tamošnjim predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Ono što u tom kontekstu nedostaje, to je da se posmatraju i dužina uticaja Srbije na Crnu Goru i političko miješanje unutrašnji život Crne Gore, koji se intenzivno dešava od početka godine, a i nekoliko godina unazad, i posebno što su evidentni i u javnosti saopšteni značajni finansijski tokovi koji se po tom osnovu dešavaju, kako prema crnogorskim medijima, recimo samo pola miliona eura fakture jedne koalicije prema jednom mediju, pa do faktura koje nisu demantovane prema istom tom mediju od strane Emtela, koji je u stvari da kažem drugo ime za predstavnika zvanične Srbije, od 1,7 miliona eura. To je veliki novac. Đurović kaže da je riječ o velikom transferu novca koji dovodi do direktnog miješanja u politički život nezavisne zemlje kakva jeste Crna Gora. Sam predsjednik Vučić je rekao da je posljednjih godina Crnoj Gori transferisano preko 5 miliona za Srpsku pravoslavnu crkvu i preko 7 miliona za različite organizacije koje promovišu zaštitu srpske kulturne baštine. U izvještaju Evropske komisije se evidentira i rastući nacionalizam nakon parlamentarnih izbora 30. avgusta. I ono što nas svakako može brinuti, a to je da je ovaj izborni ciklus, to što je i Evropska komisija konstatovala, bio praćen posebnim situacijama prikazivanja nacionalne i etičke netrpeljivosti, koja je vrlo negativno se odrazila na pitanja političkog dijaloga u zemlji i još više polarizovala naše društvo. A sem polarizacije društva, pred budućom vladom su brojni izazovi i zadaci koje tretira izvještaj, kaže Đurović. Za Crnu Goru su se desile krupne političke promjene i svakako da ta tranzicija i promjena koalicije na vlasti s sobom nosi, da kažem, sa svojom dužinom i sa svojom neizvjesnošću i sa svojom heterogenošću aktera nosi dosta rizika. Posebno što se dešava u svojima vrlo izražene zdravstvene krize i prisutne svakako posljedične ekonomske krize.
Pojedina rješenja moramo naći sami, a za druga, poput ekonomskih, ruku podrške imamo od evropskih partnera. Tako je Evropska komisija pripremila ekonomski investicioni plan za Zapadni Balkan. Naime, komisija predlaže da se mobiliše do 9 milijardi eura IPA 3 sredstava za period 2021-2027 godina. Važno je imati što veći stepen pripremljenosti projekata u definisanim prioritetima, da se vodi računa o tome da svaka zemlja bude zastupljena. Šta tu ima za Crnu Goru u perspektivi? Ima puno infrastrukture i važnih projekata kao što je recimo autoput, kao što je željeznica, hidroelektrana Komarnica, energetska efikasnost, upravljanje otpadom. Izvještaj je tretirao i slobodu medija. Iako su usvojeni i revidirani medijski zakoni, to je ostalo u sjenci hapšenja i postupaka pokrenutih protiv urednika portala i građana zbog sadržaja koje su objavljivali u toku 2020. godine. Spočitava nam se da već više godina nije registrovan napredak u pogledu slobode izražavanja. Đurović sa ovakvim stavom nije saglasna. Mislim da u Crnoj Gori generalno postoji jedna sloboda izražavanja. Mislim da imamo jedan medijski pluralizam, da imamo jako mnogo medija, možda čak i više nego što možemo da apsorbujemo, i da u tom smislu se ne može govoriti da smo mi nikakva partijska država gdje se zloupotrebom resursa ne daje ljudima slobode izražavanja. A koliko je Evropska unija blizu ili daleko, zavisi će, kaže Đurović, od novih struktura vlasti, koji bi, kako kaže, trebalo da pokažu da li idu u pravcu Evrope ili će se nešto mijenjati u smislu spoljne politike Crne Gore. Zavisi, dodaje, i od unutrašnjih izazova pred kojima je i Unija. Da li je za NATO prihvatljivo da predstavnici prosrpskih partija budu na čelu obavještenih službi, komentarisao je generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg. On je kazao da NATO radi sve da sigurnosni kriterijumi budu zadovoljeni i da to važi za sve, pa i u Crnoj Gori, kogod bio na vlasti, zato što je to zahtjev koji sve zemlje moraju da zadovolje. Poručio je i da je upoznat sa izazovima sa kojima se suočava Crna Gora. Od posljednjeg presjeka laboratorije u Crnoj Gori završile su PCR analizu 701 uzorka na novi koronavirus, a ukupno je registrovano 210 novih slučajeva infekcije. Od jučerašnjeg presjeka Institutu za javno zdravlje stigla prijava jednog smrtnog ishoda. U posljednja 24 sata prijavljen je oporavak kod 247 pacijenata, pa je trenutno aktivnih slučajeva 3659. Provjerili smo kakvo je stanje sa koronavirusom u nekoliko najugroženijih opština u Crnoj Gori i COVID bolnicama. Situacija u Rožajama se pogoršava, što je rezultat, kako kaže predsjednik te opštine Rahman Husović, opuštanja kod građana. Zabrinjavajuća situacija i na Primorju. Iz Ulcinja upozoravaju da je zaraza virusom u tom gradu možda poprimila mnogo veće razmjere nego što se misli. U kliničkom centru trenutno su hospitalizovana 52 COVID pozitivna pacijenta, od kojih je 19 životno ugroženo. U Beranskoj bolnici trenutno se na liječenju nalazi 35 osoba pozitivnih na koronavirus. Saopšteno je iste zdravstvene ustanove. 6 pacijenata, kako navode, ima tešku kliničku sliku i nalaze se na neinvazivnoj ventilaciji. U opštoj bolnici u Nikšiću od koronavirusa liječe se 74 pacijenta. 5 ih je u teškom stanju, a jedan na respiratoru. Roža je ponovo bilježi veliki broj zaraženih koronavirusom, što zabrinjava i predsjednika te opštine Rahmana Husovića. Na svu sreću situacija je pod kontrolom i uz disciplinu i poštovanje mjera. Sigurno sam da ćemo uskoro predvoditi ovaj talas krize. Međutim, ono što želim također da iznesem jeste da se mjere zaštite se uglavnom poštuju. U toku zadnjih nekoliko dana primjetno je da građani nose naravno zaštitnu opremu. U određenom periodu bilo je svakako došlo do opuštanja, te stoga imamo situaciju gdje se naravno mijenja iz dana u dan. A zabrinut je i predsjednik Ulcinske opštine Ljoron Rekić. Smatra da virus u Ulcinju postoji u mnogo većim razmjerama nego što je registrovano. Izgleda po nekim informacijama da ima mnogo više i da ljudi čak nisu testirani, čekaju red na testiranje i da je jedno stanje koje ne volim da poželim nikome. Opominjemo ljude, odnosno građane, da nose maske i na otvorenom i na zatvorenom i sve mjere smo preduzeli, međutim izgleda da
ne poznaje granice ovaj virus. Nrekić se nada brzoj stabilizaciji stanja te apeluje na građane da se strogo pridržavaju mjera i ne doprinose daljem pogoršanju epidemiološke situacije u tom gradu. Tok liječenja i oporavak mitropolita Crnogorsko-primorskog Amfilohija je zadovoljavajući, saopštili su iz Mitropolije Crnogorsko-primorske. Na vijest da je Amfilohija inficiran koronavirusom reakcije i u svjetskim medijima. Američki New York Times podsjeća da je najistaknutiji vjerski lider u Crnoj Gori svojevremeno litije opisao kao božju vakcinu. A nakon što su se u medijima pojavili informacije da je mitropolit prvenstveno testiran pod lažnim imenom te da su mu iz bolnice Danilo I u manastir dostavljali lijekovi i kiseonik, oglasilo se Ministarstvo zdravlja. Menadžmentu te cetinske ustanove su naložili da odmah sprovedu postupak interne kontrole kvaliteta pružanja zdravstvene zaštite u tom slučaju. Mitropolit Srpske pravoslavne crkve Amfilohije Radović, koji je inficiran koronavirusom, stabilnog je zdravstvenog stanja. To su jutros saopštili iz Mitropolije Crnogorsko-primorske. Tok liječenja i oporavak mitropolita Crnogorsko-primorskog Amfilohija je zadovoljavajući i ide planiranom dinamikom. Jutrošnji izvještaj ljekarskog tima je pokazao da su svi vitalni parametri u granicama normale. Kako su saopštili iz kliničkog centra, mitropolit Amfilohije danas nastavlja započeti terapijski tretman i zbog prirode bolesti je pod stalnim ljekarskim nadzorom. Amfilohije je prije dva dana, 6. oktobra, primljen na bolničko liječenje na odjeljenje pulmologije kliničkog centra. Juče je lider koalicije za budućnost Crne Gore Zdravko Krivokapić pozvao građane da se mole za zdravlje mitropolita, onako kako se Amfilohije uvijek molio za Crnu Goru. A na vijest da je mitropolit crnogorsko-primorski inficiran koronavirusom reakcije i u svjetskim medijima. Najistaknutiji vjerski lider u Crnoj Gori, koji je svojevremeno liti opisao kao božju vakcinu, pozitivno je testiran na koronavirus i u stabilnom je stanju. List podsjećam da je 12. maja ove godine tokom hodočašće u Ostrogu Amfilohije rekao da je dobro da naučnici nađu vakcinu protiv koronavirusa, ali da na tom mjestu postoji vakcina koja je djelovala kroz vijekove. Mitropolit je, navodi američki list, viđan na javnim događajima bez zaštitne maske. A u vezi sa postupkom liječenja Amfilohija, Ministarstvo zdravlja je naložilo menadžmentu bolnice Danilo I da odmah sprovede postupak interne kontrole kvaliteta pružanja zdravstvene zaštite u tom slučaju. Izvještaj treba da sadrži sve detalje u vezi s provedene dijagnostike i liječenja gospodina Amfilohija Radovića do upućivanja u klinički centar Crne Gore radi nastavka liječenja. Po dobijanju izvještaja Komisije za internu kontrolu kvaliteta Cetinske bolnice, Ministarstvo zdravlja će dalje cijeniti da li je potrebno formirati Komisiju za eksternu kontrolu kvaliteta rada te ustanove u predmetnom slučaju. Podsjećamo, crnogorski mediji su jučer objavili da su policijski inspektori saslušali direktoricu Cetinske bolnice Danilo I, Sonju Radojičić i medicinsko osoblje koje je liječilo mitropolita. Saslušanje je navodno obavljeno radi provjere da li su procedure tretmana sprovedene u skladu sa pravilima medicinske struke. Naime, postoje sumnje da je mitropolit testiran prvi put još 1. oktobra pod lažnim imenom, a da su mu nakon toga iz bolnice Danilo I dopremali u manastirske odaje lijekove i kiseonik umjesto u bolnici, što je navodno i dovelo do pogoršanja njegovog zdravstvenog stanja. Ranije zbog oprečnih informacija u veze sa zdravljem mitropolita Amfilohija, a imajući u vidu opasnost od širenja virusa korone, Demokratska partija socijalista pozvala Institut za javno zdravlje da postupa jednako prema svim građanima, pa i prema sveštenstvu Srpske pravoslavne crkve. Osim zbog obaveza jednakog tretmana prema svima, naglasili su da je to posebno važno i zbog činjenice da su informacije koje su se pojavile u javnosti, da su neki sveštenici zaraženi koronavirusom, a da se i pored toga ne nalaze u izolaciji, već ostvaruju kontakte sa vjernicima, uznemirile građane. Sistem semafora koji je za potrebe Ministarstva prosvjete izradio Institut za javno zdravlje, a na osnovu koga će ministarstvo sa upravama škola odlučivati o načinu rada, bit će u primjeni od naredne sedmice. Kako je saopšteno iz Ministarstva prosvjete, sistem semafora podrazumijeva procjenu epidemiološke situacije u svakoj opštini ponaosob, koja će se izražavati bojama, te će se u opštinama koje eventualno budu u crvenom škole privremeno zatvoriti, a u onim koje budu u zelenom, mjere će se privremeno relaksirati. Sistem semafora koji je za obrazovni sistem izradio institut podrazumijeva između ostalog da se u crvenim opštinama gdje vrijednost 14-dnevne kumulativne incidencije bude preko 800 na 100 hiljada, škole prelaze na online način rada. Te škole mogu se otvoriti najranije za dvije nedjelje ukoliko parametri budu poboljšani. Sa druge strane, u zelenim opštinama u kojima kumulativna incidencija bude ispod 5 na 100 hiljada, bit će relaksirane mjere poput izlaska đaka na odmor, a velika je mogućnost i relaksiranja odredbi o nošenju maski.
Iz nevladinog udruženja Crnogorski zbor juče su u osnovnom tužilaštvu u Baru podnijete dvije krivične prijave protiv sveštenika Srpske pravoslavne crkve koji su 4. oktobra služili moleban u hramu Svetog Jovana Vladimira povodom početka školske godine i učiteljice Rade Višnjić koja je đake osnovne škole Jugoslavija pozvala da joj se pridruže u molitvi, pišu Dnevne novine. Ispitni postupak zbog kršenja prava i zloupotrebe djece u tom slučaju pokrenula je i institucija ombudsmana. Savjetnica za oblast prava djeteta Duška Šljivančanin za televiziju Crne Gore kazala je da će u redovnoj proceduri biti ispitane sve okolnosti, a javnost i medije poziva da ne podgrijavaju zloupotrebu kako te, tako i bilo koje druge djece. Region. U Srbiji je u posljednja 24 sata registrovan 151 novi slučaj infekcije koronavirusom, 30% više nego dan ranije. Objavljeno je na sajtu Ministarstva zdravlja. Preminule su dvije osobe, čime je ukupan broj umrlih porastao na 760. Nove epidemiološke mjere u toj zemlji, svi objekti mogu da rade do 23 sata i ta mjera stupa na snagu danas. Goran Vesić, zamjenik gradonačelnika Beograda, rekao je da će pooštriti kontrole ugostiteljskih objekata, napominjući da se već dva dana kontroliše javni prevoz. Mirno ostrvo među evropskim zemljama. Članovi kriznog štaba i zvaničnici kažu da Srbija još uvek može da nosi tu titulu koju su joj dodelili, ali prema poslednjem preseku stanja sliku narušavaju njena prestonica i veći gradovi. 54% osoba, odnosno 66 osoba je bilo sa područja grada Beograda. A da situacija ne bi otišla u nekom drugom pravcu, krizni štab doneo je odluku da mere pooštri. Svi zatvoreni objekti, imali baštu ili ne, od sutra rade skraćeno do 23 sata. Što se tiče tih objekata koji će da budu izuzeci, to će kao što je bilo i ranije, naravno to su određene benzinske pumpe i apoteke zato što je neophodno naravno za normalno funkcionisanje održati njihov redovni kontinuiran rad. Uz oštrije mere stiže i oštrija kontrola i nadležne službe su se koordinisale, poručuje zamjenik gradonačelnika Beograda i poziva na savezništvo. Činjenica je da se radi posle onog propisanog 1 sat po ponoći i činjenica je da ima oni koji reklamiraju žurke i znamo da ti objekti nemaju dovoljno prostora da prime sve te ljude koji uđu. To je tačno, tako da ja molim i vas i sve medije da o tome izveštujete jer to nama pomaže. Da pomognu u borbi protiv nepoštovanja mera moći će i građani, jer će prema Vesićevim rečima Ministarstvo zdravlja napraviti specijalnu Viber grupu za njihove prijave. Pomoć građana će posebno doprineti u kontroli gradskog prevoza, jer, kako kaže, nema te inspekcije koja može da kontroliše svako vozilo. Mladen Savatović, N1, Beograd. Crni rekord danas u Bosni i Hercegovini. Tamo je u posljednja 24 sata registrovano 456 novozaraženih, a preminulo je 5 osoba. U posljednja 24 sata zabilježena su rekordna 542 nova slučaja zaraze virusom COVID-19 i u Hrvatskoj, pa je aktivnih slučajeva 2206. Među njima je 361 pacijent na bolničkom liječenju. Od 25. februara, kada je zabilježen prvi slučaj zaraze, do danas 310 osoba je preminulo. Prilog kolega iz N1 Zagreb. Kako živa u termometru pada, krivulja zaraženih raste. Maske bi trebali nositi čim izađemo iz kuća, jer novo zatvaranje nije opcija. Morat ćemo odgovoriti novim mjerama koje su nam na raspolaganju. Ako pogledate Evropu, konkretno Francusku, svi pooštravaju mjere i sukladno epidemiološkoj situaciji možda ćemo morati i mi. Jer uz koronu stiže i gripa. Stariji od 65 godina i kronični bolesnici znaju da je kraj listopada i početak studenoga tradicionalno vrijeme za cijepljenje protiv gripe. Obavezno, da. Jeste li se i prijašnjih godina cijepili? Jesam. Koja su evo vaše iskustva? Dobra su iskustva i pa cijepim se već 5-6 godina unatrag, sigurno. Mnoge je korona potaknula na cijepljenje. Pa hoću, ali prvi put u životu. Niste do sada? Nisam ni do sada jer nikad nisam imala grip. Prve doze cjepiva koje su stigle u ljekarne su rasprodane.
Interes je velik pa smo naručili gotovo dvostruku količinu cjepiva, ali liječnici opće medicine poručuju, nemojte pohitati u ambulante. O točnom vremenu cijepljenja nemamo informaciju jer treba to cjepivo doći prvo u Hrvatsku jer je uvozi se u zavode za javno zdravstvo, treba se distribuirati znači po ordinacijama. I tek onda mi zapravo možemo naše pacijente naručivati, kako smo i rekli, što je sigurno zbog epidemije i epidemioloških razloga, na termine. Ako imate sreću da ne spadate u rizične skupine, cjepivo ćete u ljekarni platiti do 100 kuna, ali vam i za to treba privatni recept vašeg liječnika. Zoran Pehar, N1, Zagreb. U svjetskim medijima ponovo je glavna tema Donald Trump. Nakon što je napustio bolnicu, prvi čovjek Sjedinjenih Američkih Država odbio je da druga debata između njega i Josefa Bidena bude virtuelna. I dalje traju međusobne optužbe Jermenije i Azerbejdžana zbog sukoba u Nagorno-Karabahu. I širom Evrope bilježe se rekordi u broju novih slučajeva koronavirusa. U Salt Lake City u sinoć je održana jedina debata između kandidata za potpredsjednika SAD-a između aktuelnog vice-šefa države Mike'a Pence iz vladajuće republikanske stranke i Kamale Harris koja predstavlja opozicionu demokratsku partiju. Bilo je brojnih optužbi, pogotovo tokom teme o koronavirusu, gdje je Pence, koji uvijek dobro i lojalno zastupa poziciju predsjednika, branio odgovore Trumpa, rekavši da je prvi čovjek SAD-a odmah na prvom mjestu stavio zdravlje Amerikanaca. Zemlja je prošla kroz veoma izazovan period ove godine. Od prvog dana pandemije predsjedniku Trumpu je najvažnije bilo zdravlje Amerike i njenih građana. Harris, prva crna žena u potpredsjedničkoj debati, kritikovala je Trumpa zato što umanjuje opasnost od koronavirusa. Zamjerila mu je i situaciju oko rasne napetosti, spoljne politike i poreza. Međutim, po ocjeni agencije Associated Press, debata je bila znatno civilizovanija nego prva debata kandidata za predsjednika 29. septembra. Iskreno, zbog odnosa prema pandemiji koronavirusa, ova administracija izgubila je svako pravo da bude reizabrana. Umanjivali su ozbiljnost koronavirusa. A kada je potvrđeno da je Trump pozitivan na koronavirus, u međuvremenu je napustio bolnicu, odlučeno je da druga debata 15. oktobra između njega i kandidata za predsjednika Josefa Bidena bude virtuelna. Međutim, američki mediji prenose da je debata pod znakom pitanja jer je Trump u telefonskom obraćanju televiziji Fox odbio takav vid komunikacije rekavši da je to potpuno neprihvatljivo. Inače, nastavlja se rat između Trumpa i društvenih mreža. Facebook i Twitter uklonili su objavu predsjednika SAD-a u kojoj je naveo da je koronavirus manje smrtonosan od gripa. I dalje traju međusobne optužbe Jermenije i Azerbejdžana zbog rata u Nagorno-Karabahu. Azerbejdžanske snage ponovo su granatirale Stepanakert, glavni grad Nagorno-Karabaha. Svjetski dopisnici sa lica mjesta javljaju da se čulo 6 eksplozija. Dva moja sina poginula su prije 28 godina. Sada ratuju moji unuci i svi rođaci. I ja sam spremna da se borim jer je ovo naša zemlja, zemlja naših predaka. Dok borbe na frontu traju, predstavnici Sjedinjenih Država, Francuske i Rusije, koje predsjedavaju Minskom grupom, razgovarat će o tome kako obezbijediti prekid vatre i spriječiti širi rat na Južnom Kavkazu. Širom Evrope bilježe se rekordi u broju novih slučajeva koronavirusa. U Francuskoj su, na primjer, zdravstvene vlasti prijavile preko 18.000 novih slučajeva, a u njemačkoj prijestolnici Berlinu, po prvi put u posljednjih 70 godina noćni život će biti pod restrikcijama zbog intenzivnog širenja virusa. Brojke su zabrinjavajuće, a to se posebno odnosi na trenutni nagli porast na više od 4000 novih slučajeva u roku jednog dana. Posebno ima mnogo infekcija kod mlađih ljudi koji često misle da su otporni, ali nijesu. U međuvremenu, italijanski ministar spoljnih poslova Luigi Di Maio ističe da potencijalna vakcina protiv koronavirusa ne smije da bude privilegija bogatih zemalja. Minuti za sport, u studiju je kolega Uroš Radulović. Uroše, kakvi su utisci nakon utakmice Crna Gora-Letonija? A na teški uslovi za igru duel će pamtiti Igor Ivanović.
U meču koji ste mogli da pratite samo na Novoj M, fudbaleri Crne Gore i Letoni igrali su nerješeno 1-1. Prijateljska utakmica ostaće upamćena po tome što je debitovalo čak 6 fudbalera u dresu Hrabrih Sokola. Jedan od njih je i strijelac Igor Ivanović. Već od danas sav fokus je na treće kolo Lige nacija i duel sa Azerbejdžanom. Nijedan trenutak koji će Ivanović zauvijek pamtiti. Da bi mogu reći kao i snova, eto, uspio sam da postignem taj gol, ali što se tiče utakmice, najbitnije je da se niko od saigrača nije povrijedio po veoma teškom terenu, tako da je najbitnije da su svi zdravi. A sada je sav fokus na subotu. Crna Gora će u trećem kolu C Lige nacija dočekati Azerbejdžan. Prve dvije utakmice smo uzeli tih 6 bodova, možda je taj početak je uvijek najbitniji, ali ne smijemo sad da se zadovoljimo sa tim i da odigramo lošije. Jednostavno ne smijemo to sebi da dozvolimo i eto već sad u subotu imamo priliku protiv Azerbejdžana da potvrdimo te dvije pobjede i da eventualno sa nova 3 boda olakšamo sebi put ka našem cilju. Crna Gora je na startu Lige nacija ostvarila 2 triumfa, oba u gostima, Kipar 2-0, Luksemburg 1-0. Duel sa Azerbejdžanom igra se u subotu od 15 sati uz direktan prenos na Novoj M. U toku je kvalifikaciona utakmica za evropsko prvenstvo između mladih fudbalskih reprezentacija Crne Gore i Izraela. Naš tim je ostao bez šansi za plasman. A poslije pauze od 2 sedmice nastavlja se Liga šampiona. Rukometašice budućnosti u četvrtom kolu dočekaće Brest. Plave nakon 3 meča i dalje tragaju za pobjedom, dok francuski tim ima 2 triumfa i remi. Meč se igra u subotu od 18 sati u Bemax areni. Moramo biti na tom nekom maksimumu kako bi taj krajnji ishod bio pozitivan i u neku našu korist. Brest je jako dobra i kvalitetna ekipa, na svim pozicijama dobro pokrivena. Tako da, eto, mi smo izašli iz tog nekog peha na početku priprema i te neke Lige šampiona. A MVP drugog kola Evrokupa je centar budućnosti Willi Reed. Amerikanac je u triumfu plavih nad Bulonjom 89-83 bio pokretačka snaga velike pobjede podgoričkog tima. Reed je meč završio sa 22 poena, uhvatio je 8 lopti, a imao je i 2 blokade. Budućnost je maksimalna nakon 2 kola, pobjedila je Brešu i Bulonj, sada je očekuje duel sa Unikahom. Podsjetimo, sve mečove crnogorskog šampiona u Evrokupu gledate na Novoj M. Za kraj informacija sa Roland Garrosa, u velikom finalu ženske konkurencije igraće Iga Świątek i Sofia Kenin. Toliko o sportu. Sutra će na Balkanu biti pretežno sunčano i suvo. Najtopliji glavni grad biće Atina sa temperaturom do 26 stepeni. U Crnoj Gori sunčano uz povremeno slabu do umjerenu oblačnost. Vjetar slab do umjeren sjeverni. Najviša dnevna temperatura od 12 do 24 stepena. U glavnom gradu pretežno sunčano uz razvoj oblačnosti tokom dana. Jutarnja temperatura oko 13, najviša dnevna do 24 stepena. Još jednom vijesti dana. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović uputio je Skupštini prijedlog da mandatar za sastav nove vlade bude Zdravko Krivokapić. Ne smijemo dozvoliti da bilo koja promjena vlasti na bilo koji način ugrožava vitalne državne interese, niti da ih podčinjava interesima drugih država ili organizacija. Pošto nemamo mnogo vremena, da ćemo nekih 7 iteracija i ne duže od 8. novembra usaglasiti sve. Izvještaj Evropske komisije za zemlje Zapadnog Balkana potvrda da je pravosuđe i dalje bolna tačka Crne Gore, ali i regiona, kaže bivša ministarka evropskih integracija Gordana Đurović za Novo M. Novina izvještaja je, kaže, uključivanje analize izbornog ciklusa, no manjkaju detalji poput uticaja Srbije i političko miješanje u unutrašnji život Crne Gore. Koji se intenzivno dešava
od početka godine, a i nekoliko godina unazad, i posebno što su evidentni i jasni saopšteni značajni finansijski tokovi koji se po tom osnovu dešavaju. Registrovano 210 novih slučajeva infekcije koronavirusom, jedan smrtni ishod. Nakon što je napustio bolnicu u kojoj je bio zbog inficiranja koronavirusom, Trump odbio da druga debata između njega i Josepha Bidena bude virtuelna. Sjutra pretežno sunčano, najviša dnevna 24 stepena. Pratili ste centralni dnevnik. Ostanite uz Novu M u nastavku emisije Među nama, a potom nova turska serija Neželjena snaha. Hvala na pažnji.